Ovog vikenda Atletski klub Novi Pazar u saradnji sa Atletskim savezom Srbije, Sportskim savezom Novi Pazar i Sportsko-sajamskom ustanovom Pendik, a pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara, organizira finale Kupa Srbije za seniore, takmičenje koje će biti izborno za sastav reprezentacije Srbije za ekipno prvenstvo Evrope u Skoplju koje se održava 10. i 11. avgusta ove godine. Tom prilikom na konferenciji za medije Atletskog kluba Novi Pazar, sportski direktor kluba i selektor atletske reprezentacije Srbije, Edin Zuković, najavio je kakvi se to dvoboji ovog vikenda očekuju ljubitelji atletike na atletskom stadionu u Novom Pazaru. Ono što je najzanimljivije za publiku i za ljude koji bi došli to da gledaju, bit će stvarno kren naše atletike prisutan na samom takmičenju od bacačkih disciplina do skakačkih i trkačkih. Najzanimljiviji duel sigurno Asmira Kolašinca, Armina Sinančević u bacanju kugle, zajedno potpomognuti sa momcima koji su učestvovali na prvenstvu Evrope za mlađe senijore, Bogdan Zdravković i Veljko Nedeljković. U bacanju diska Marko Perić, opet Bogdan Zdravković. Nažalost, Ivana Španović neće takmičiti zbog lagane povrede pete, međutim, u muškoj konkurenciji vidjet ćemo dva najbolja skakača u ovoj deceniji iz Srbije, Strahinju Jovančevića i Lazara Anića, koji će obojica probati da ispune normu za svetsko prvenstvo u Dohi, naravno i olimpijsku normu. U sprinterskim disciplinama Milana Tirnanić sa Majom Ćirić, sa Tamarom Salaški, sa svim onima koji su, da kažem, najbrži i najbolji u tim disciplinama. Kod muškaraca vrlo jaka borba u sprintu na 100, 200 i 400 metara. Mislim u srednjeprugaškim disciplinama da će Elzan imati dostojnu konkurenciju u Miroslavu Dukadinoviću na 800 metara, na 1500 i dužim distancama je sigurno superioran i neće imati, da kažem, većih problema za pobedu. Elzan Bibić osvrnuo se na prvenstvo Evrope u švedskom gradu Jevleu ističući da je sveukupno zadovoljeno osvojenim osmim mjestom, iako je dodaje moglo biti i bolje. Za finale Kupa Srbije najavio obaranje nekih ličnih rekorda. Što se tiče prvenstva Evrope u Jevleu, mogu reći da sam zadovoljan kada se slegnu svi utisci, iako sam na putovanje otišao sa većim ambicijama, na kraju sam zadovoljan sa rezultatom koji sam ostvario. Trka na 1500 metara je bio pun pogodak za mene na ovom ovako velikom takmičenju, tu sam i osvojio bronzanu medalju, međutim, što se tiče trke na 5000 metara, iako sam imao veće ambicije nego što sam ostvario, razlog zbog toga je bio kratak odmor koji je bio bukvalno između trke finale 1500 metara i 5000 metara. Nisam imao dovoljno vremena da se odmorim, da se osvežim za trku na 5000 metara. Uspio sam malo snage da povratim, ali međutim nije to bilo dovoljno za neki veći plasman, dao sam sve od sebe, osmo mesto zadovoljavajuće, međutim to nije kraj, iako je to bilo glavno takmičenje za mene ove sezone, već u subotu i nedelju me očekuje finale kupa gde ću trčati za svoje ljude, za svoj grad, pokušat ću da ostvarim neke svoje lične rekorde. Mislim da sam spreman i da ću uspjeti u tome. Trener Rifat Zilkić pozvao ovim putem sve ljubitelje atletike da dođu za vikend na atletski stadion u Novom Pazaru i da podrže najbolje atletičare Sandžaka i cijele Srbije. Želim da iskoristim priliku da pozovem sve građane Novog Pazara, Sjenice, Tutina, Kosovske Mitrovice, iz Kraljeva i svi oni koji nas gledaju da u subotu i nedelju dođu na atletskom stadionu u Novom Pazaru i vide krem srpske atletike, sve ono što vredi trenutno u našoj atletici. Tu će biti i osvajači medalja sa prvenstva Evrope za mlađe seniore Elzan Bibić i Milica Gardašević, biće Asmir Kolašinac, Armin Sinančević, Anić, Siniša Jovančević, svi naši najkvalitetniji atletičari, svi oni koji zadužuju pažnju i svi oni koji su osvajali balkanske medalje i učestvovali na evropskim prvenstvima, pre svega u dvorani. Osim toga, bit će jedna veoma kvalitetna trka pionirki, gde će naša Saima Murić pokušati da obori rekord Srbije na 1500 metara. Cijelu konferenciju za novinare pogledajte u večerašnjem izdanju Tema dana na Sandžak televiziji.